Pomoć u osnovnim životnim namirnicama u Inđijskoj opštini dobijaju penzioneri, ali i socijalno ugroženi građani. U planu je podela od oko 7000 paketa na nivou cele opštine. Raspodela paketa. Za penzionere 5800 paketa. Za socijalno ugrožene 1000 paketa. Raspodela paketa se neće tu zaustaviti. Svi kojima je pomoć u vidu osnovnih životnih namirnica potrebna dobit će je od opštine Inđija. Nastavit ćemo dalje sve ono što se bude u narednom periodu dešavalo u smislu dobijanja paketa pomoći, mi ćemo odmah distribuirati. Mi smo imali pre nekoliko dana jednu akciju gde se nekoliko inđijskih privrednika organizovali, kupili smo pakete za porodice sa malom decom. Akciji su se pridružili inđijski privrednici koji su obezbedili pakete za najugroženije, što je podržala i lokalna samouprava. Delit ćemo i oko 1000 korisnika socijalne pomoći, dakle, kao i svakoj spisku ima, uvek ima neke nepravde. Dakle, postoje ljudi koji nisu stigli u onom prvom kontingentu po spisku penzionera sa primanjima ispod 30.000, koji imaju, recimo, deo inostrane, uglavnom je to Hrvatska, Bosna i Hercegovina penzije, deo naše, a ukupno nemaju 20.000. Podela paketa socijalno ugroženim građanima Inđije počinje sutra u 10 časova.